Dobrodošli u još jednu emisiju Otvoreno o svemu Ozon Presa. Naš i vaš današnji gost je gospodin Siniša Janković, dugogodišnji radnik Ministarstva unutrašnjih poslova, autor dve knjige koje govore o korupciji. I ja bih posebno istakao, to, o tome ćemo govoriti i na početku, član radne grupe koja je trebala da ispita 24 sporne privatizacije. Ali pre toga, dobrodan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala na pozivu. Drago mi je da sam u Čačku i da nastavljamo saradnju sa ozom grupom. Kao što sam rekao, bili ste član radne grupe koje je trebalo da ispitate čuvene 24 sporne privatizacije. Nova vlast je upravo došla na temelju te priče o korupciji, borbi protiv organizovanog kriminala. Evropska unija je tražila od nas da, da sprovedemo istragu i da dovedemo do kraja sve te 24 privatizacije šta ste vi sve uradili i da li uopšte neka dobila epilog, sudski epilog? Sve je to bila farsa. Naravno, ja u tom trenutku nisam mogo da znam ni bilo koji član radne grupe, ali smo vrlo brzo to počeli da zaključujemo. Upravo ste, sadašnja vlast je kao i svaka dok je u opoziciji ona obećava da će se boriti za vladavinu prava. Ovdje je bilo konkretno da će se raditi na istraživanju tih privatizacija. Evropska unija je to posticala sa svoje strane maksimalno i od taza To je također jedno pitanje, ali da ne otvaramo previše pitanja kako sad Evropska zajednica i međunarodni drugi faktori čute o tome. Imali smo zadatak kao ta radna grupa da se malo vratimo u tu 2012. godinu. Sad su to ljudi već odavno zaboravili, milion događaja je bilo. Imali smo zadatak da se izborimo protiv kriminala i korupcije, kako to kažu političari, koje to oni akademski izrazali. Ajde da ga koristimo. E, imali smo neverovatnu podršku. Imali smo mm, resurse neverovatne. Eto ja sam to mislim onako prilično detaljno opisao u ovoj prvoj publikaciji oči oči sa političkom korupcijom. I Šta smo uradili u početku? U početku smo uradili ono što može da uradi svaki predator da uh, uh, jedinke iz, iz, nekog, ovaj, uh, iz nekog sistema ili je to jednostavno rečeno figurativno iz nekog stada krda, uh, jedinke koje su uh, nemoćne, koje su slabe, koje su zaostale, ovaj, uh, kako bih rekao, ovaj, uništi. U svim tim privatizacijama, to građanite kako dobro pamte, desetine, ako ne istotine, hiljade ljudi je ostalo uh, bez uh, posla. Uh, tražili su i očekivali su tu pravdu. Uh, de, dakle, ko je zakočio? Zašto to nije završilo na sudovima? Uh, pa, ko je zakočio, to je naravno krucijalno pitanje. Trebali bi puno toga. Ovaj, prethodno da objasnimo i da opišemo. Naravno, to sve interesuje kao zadnje pitanje. Uh, preskočili bi svi ovu, ovu fenomenologiju. Ovaj, uh, neka ocena moja je da je zakočila zloupotrebljena politička moć. Znači, ni sama ta politička korupcija, ni to što sam ja otelotvorio u vidu jedne uh, uh, izmišljene ličnosti vedete, ni neformalni centri moći, ni uh, pa čak ni ne direktno određene političke stranke, nego je to tako, ovaj, neki moj zaključak da je to zakočila zlopotrebljena politička moć. Da li je moglo uopšte da bude te privatizacije na takav način, da je slobodno možemo nazvati i kriminalne, koja još uvek traje, barem od u čaču, kada se prodaju te, te napuštene fabrike, bez političke podrške, zadrške... Nazovimo već kako god. Kako god taj prefiks politički, bez njega ne može ništa. Možda je u neko ranije vreme moglo da se uradi nešto malo. Nebitno, nešto što im izmaklo kontroli, što ih ne zanima. Kako se vreme razvijalo, kako je ta zlopotrebljena politička moć jačala, kako je politička korupcija se razvijala. Tako ja mislim da je sada definitivno došlo sve pod kontrolu. Više nema nikakvih ni malih nekih slučajeva, ni nema ništa što, na primjer, ih ne zanima. Sve mogu da iskoriste, sve žele da iskoriste i sada sa to definitivno bez tog nekog faktora je nemoguće uraditi bilo šta. Kako je bilo pred 2012. kako je posle promjene vlasti, posle 2012. imali razlike uopšte u funkcionisanju sistema? Uh, suštinski nema nikakve razlike. Nažalost, suštinski nema nikakve razlike i to je upravo moja druga publikacija kako je jedna ceduljica srušila MUP. Pa ako bih mogo da kažem sada da to onako banalno delimo, ona više kritikuje vlast do 2012. godine a ovaj počinje negde malo pričamo i o 90. godinama, pa čak se za početak ovaj, krećemo i od završetka drugog svjetskog rata, kada su se, ovaj, pa to je za istorijski 50 godina, 60 za istoriju je sekunda. To nije ništa, to je nama daleko, ovaj. inače to je za istoriju sekunda radna grupa je praktično za uh, mene i za te ljude koji su radili sa mnom počela dve, uh, dve godine ranije. Ne 2012. godine kad smo imali uspostavljenu novu vlast ovaj, i kad je radna grupa formirana. Zbog toga što smo svi mi koji smo došli u radnu grupu da radimo privatizacije, svi smo mi došli sa starim predmetima. Sa tim predmetima koji smo mi već započeli da radimo i konkretno mi u Panču smo radili privatizaciju Azotare i radili smo najviše uh, promet regresiranog džubljiva. Znači, to je bilo, to je bilo užasno. Znači, taj nivo obstrukcija, ja sam opisao, mislim, sad sam malo i zaboravio, ali sigurno jedno 8, 9, možda čak i 10 obstrukcionih metoda koji su se primjenjivali prema meni lično, prema policijskih inspektorima, policijski upravo u Pančevu, to je Alfa Tim, dvoje inspektora, ovaj, koji su onako savršeni borci, vr vrhovski poznavaci kriminaliteta i prema nekim drugim ljudima. I onda smo mi sa oduševljenjem otprilike nekako u sebi dočekali ovaj, tu situaciju da će sada neka nova vlast to dozvoliti da se radi i naravno to je bilo i dozvoljeno, međutim nikada ta odluka i nikada ta dozvola nije bila iskrena. Ni tad kad su je donili, koje god da je donosio, kako god da je prolongirao, kako god da je to saopštavano, to nikad nije bilo iskreno mi smo zaista u samom početku radne grupe kraj 2012. godine mogli da radimo znači bez ikakvog pritiska, bez ikakve obstrukcije. Znači imali smo neverovatne uslove, mislim ja to opisujem i kažem, ovaj problem je da dobijete putni nalog na jedan dan, da odete negde to, je ovaj, uvek procedura, uvek se to pita kako, zašto, neka štenja značnih potpisuje, ja gledam, je li pogrešio? Putni nalog na mjesec dana na celu Srbiju. Ma, zemlja gori, ko te pita za gorivo, ko te pita za vožnju, samo dajte rezultate. Rezultati su se od nas tražili očajnički. Zato što je nova vlast trebala da pokaže narodu da ona ispunjava obećanje koje je dala pre izbora. I onda su krenula hapšenja. Ovaj, nažalost, to, je, to su bila hapšenja u najvećem broju ljudi koji su hapšeni. Ja sam to nazvao pritvorsko meso. Znači, osim nekoliko bivših ministara i nekoliko, ako rekao bi se, uh, odgovornih lica direktora nekih jakih kompanija, uh, pa čak i javnih preduzeća. Više velikih. se svodilo na pumpanje rejtinga. Jest, Ćis. jest. Bukvalno pumpanje rejtinga, dajte ih apsite. Pa vidite ovako, policajci kada obrade predmet tako veliki, oni u nekom trenutku idu kod tužioca na konsultaciju. I onda kažemo, aha, da li da ga sećemo sad u ovom trenutku, da možemo da ga prelomimo, da, znači, mnogo je veliki i ćemo se u njemu, znači, dajte, jel imamo neku celinu za okruženu? Da, i mi smo imali neku celinu i sada mi procenjujemo, to je neki stepen krivične odgovornosti, ali ono što ona koja je neka relativno jednostavnija, koja je lakša dokaziva, znači, da završamo prvo to i idemo dalje, da to ne stoji, da. Ovo naročito što su se rezultati tražili, grozniča su se tražili, grozniča to sam, mislim, se opisao jako dobro, ovaj, uh, I šta se dešava? Odlazimo kod tužioca i mi imamo tu neki spisak sa sedam lica koje mi predlažemo da se podnese krivična prijava protiv njih i ovaj, sad onako razbatramo sve to okolnosti i danima pre toga. Tužioc će imati kritički stav, naravno i treba da ima, ovaj, njegov pogled drugačiji, apsolutno, ovaj, to je potpuno ispravno i to tako treba da bude i mi kalkulišemo tu negde s time, pa ako nam prihvati petoro lica od ovih, da za dvoje kaže da nema dovoljno dokaza, mislim kada analizira tamo gdje su malo slabi dokazi, i ako nam dozvoli pritvor za jedno njih troje, mi ćemo biti zadovoljni s tim. To je onako zapažen uspek za neki početak. Mi odlazimo kod tužioca u punom sastavu, specijalno tužiraštvo za organizovanje i kriminalitet. Tamo nas također dočekuju u punom saziju, znači jedan vrlo veliki skup. Naravno, ovaj, na marginama... Samo jedno pitanje, da li ima jakih, markantnih političkih lica. Naravno, to je bio samo početak i mi ih tu nismo imali. Ja ne znam kako tužilaštvo reaguje na to, da li negativno ili pozitivno. Epilog sastanka. Kad smo se vratili, izveštavamo načelnika, kažemo načelniče, kako ste prošli? Prvo pitanje, pa, mi smo predložili tužiocu ovih sedam lica, on je odbio. Znači, negde smo tanki, Znači, on je odbio sedam lica i predložio je da uhapsimo dvanest. Tužioc koji uvek smanjuje, tada je digao na maksimalni nivo i ustanovio je ko je proneverio jedan džak regresiranog džubriva, ići će u pritvor. Ali zato oni koji su proneverili i zlupotrebili uh, uh, regresiranog džubriva u milijardama dinara, koliko je to džakova, i koliko bi to bilo u kompoziciji kamiona, e, nažalost, oni su ostali zaštićeni. Da. A kako je stanje danas što se tiče političke korupcije u Srbiji? Sadašnja vlast je, kao što smo rekli, došla na priče barbe protiv korupcije, priče o javnim nabavkama da će uštediti 600 miliona evra. Svedoci smo danas da su javne nabavke praktično u tragovima. Raspisuju se ugovori, bez tendera, javnih nabavki, ne znamo koliko zaista košta kilometar auto, puta. Dakle, da li je vlast sada transparentnija u, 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 dakle, u traš, trošenju tih narodnih para? Pa, prvo ste pitali kako je stanje političke korupcije. Politička korupcija je živ organizam. I ovaj, negativna društvena pojava. Znači, bolest društva. Znači, ovaj, to je apsolutno jedna od karakteristika ovaj društvo, da je to bolest društva, e, kao i svaka bolest koja se ne leči, ona napreduje. Znači, politička korupcija je e, naišla na svoje najidealnije moguće uslove. E, istraživači iz celog sveta su verovatno ljubomorni što nemaju priliku da budu direktno u eksperimentu uživo e, i da direktno posmatraju sve to. To je velika privilegija, po znacima navoda, za nas istraživače, naravno ja bih bio presretan kada bi bio bez posla i kada ne bi imao o čemu da pišem i o čemu da razmišljam kada bi mogo da se bavim nečim drugim. E, nabujala je i politička korupcija stiže do tog nivoa da ona prestaje da bude opasnost. E, znači, e, nju mora da zameni neka druga. Vidit ćemo vjerovatno u nastavku razgovora. Javne nabavke, Topljički centar za demokratiju i ljudska prava je imao jedan projekat po kome je analizirao sto najvećih nabavke, mislim, za prošlu godinu ili ne, ne, za pretprošlu godinu, prošle godine su objavili. Sto najvećih nabavke u Srbiji, ogromna količina novca, u 70 i nešto javnih nabavki imamo jednog ponuđača. Svi vaši gledalci koji se bave nekim pre, oblikom preduzetništva, nekim oblikom poslovanja, znaju šta to znači. I njima ne treba ništa opisivati. Nažalost, jedan broj gledavaca teško da može da razume dakle, bilo šta. Našminkan je javni poziv, javna nabavka za određenog lica i određenu firmu. M što je našminkana, da kažemo, pa i nije toliko strašno. Kad oni nacrtaju da nekom baš mora da dostavi to tako što ja baš imam, i onda niko drugi. Nego i ovdje je stvar kad imamo javnu nabavku na kojima mogu ljudi da konkurišu. Jer ja sam razgovarao sa preduzetnicima, ja sam je to, znači, molite ne ceo radni vek proveo ovaj u kontaktu sa preduzetnicima, objavljajući poslove, kontrole, pridnog kriminaliteta, kontrolišete te ljude, sa njima ste u komunikacijama, a onda tu ostaju ti kontakti, znaju se ljudi, pričaju i tako dalje. Znači, to su teme, kad me ljudi sretnu, ne pričamo o drugom, jer ja nisam ni lovac, ni ribolovac, ni nešto treće, ovaj, nego su ove teme. I onda sam ja tako, f, možda malo bezazneno ili čak i naivno, pitan, jedno, mislim, tu nešto ima konkretno i ti neki poziv, što ne konkurišeš? Mi sam ovako pogledao. pa nisam lud. I lako konkurišem, znam da će odbiti. Ali će mi zameriti što im se mešam u posao. Ti neki koji imaju moć. Zlopotrebljena politička moć. I onda ljudi neće da konkurišu, jer to se tretira, aha, vi hoćete da stavite ovo je naše, i ovo, mi smo ovo obeležili, mi ovo čuvamo, mi ovo branimo, ovo je naš zabran, ali nemoj da ulazite. Eto, to je situacija, na primjer, sa javnim nabavkama i sa stanjem političke korupcije u Srbiji danas. Da. E, Poslednjih meseci Ministarstvo umetošnjih poslova je u žiži javnosti i zbog bivšeg ministra, ministra Stefanovića i, i njegove pomoćnice Dijane Herkalović. Kako je stanje u MUP-u danas? Dakle, da li su kriminalni klanovi zaista ušli u sistem, da li oni sve to kontrolišu i da li su ostali sručni ljudi poput vas, koji bi mogli da budu zamajac nekim novim istragama? Pa, da li su kriminalni klanovi ušli, ja ne treba da odgovorim. Na to je odgovorio MUP sam, ovaj, na to odgovara država, <clears throat> na to odgovaraju svi glasnogovornici državni i, i glasnogovornici vlasti <clears throat> i svi govore o tome ko je uhapšen, ko je procesiran, za koga sumnjaju i tako dalje. Eto, kao što ste rekli, <clears throat> ženite... <clears throat> počeši od samog bivšeg ministra unutrašnjih poslova. Ako vi njega dovodite u vezu sa svim tim stvarima, pa onda šta možemo da mislimo kad to spustimo ovaj dole niže? E, neverovatna infiltracija. Jer džab imate vlast. Džab imate moć bilo kakvu. Ako niste osvojili mu, eto, upravo je ova publikacija namenjena tom objašnjenju. Znači, kad osvojimo MUP, mi smo osvojili sve. Pa, da se setimo i ranije. Uh, najveće su bile bitke kada se deli resori kao uh, izborni plen između koalicijnih partnera na ranijim izborima. Resor broj 1 je bilo MUP. Ko će to da dobije? Niko si nije grabio za neke druge. Ekonomija, privreda i šta ja znam da... Ovaj, to, je, to je muka. <laughs> to je muka. A ovo, kad kontrolišete MUP, kontrolišete sve. A onda pojačate to sa kontrolom bije i celog obaveštajnog bezbednostnog sistema i onda vam uopšte više nije važno ko je na drugim bilo kakvim pozicijama. Znači, MUP je duboko prožet svim tim. Da li su ostali ljudi, pa kolega koji radi sa mnom, dao je pre možda jedno mjesec dana intervju za NIN, on je radio u policijskoj upravi Jagodina. On jednostavno morao da napusti službu. Ja sam imao sreću da sam stariji po godinama, pa me penzija samo što nije sačekala, tako da sam to preživao malo do penzije i eto, nastavio da se bavim ovako, vrlo angažovano, koliko uspešno i efikasno, ne znam, ali sam vrlo predan tome. E, ovaj kolega je bio jako mlad, ovaj, do duše, tu ima sreću da je pravnik i mogo je da ode advokate. Napustio je, znam, još nekoliko kolega koji su napustili također. Ovaj, e, pa došlo je i do smene tih ljudi, premeštaja, degradacije i tako dalje. Znači, MUP je pripremljen da bude neupotrebljiv. E, za ono što bi trebao da zvanično otkrije i da tako radi i da bude stavljen u funkciju zlopotrebljene političke moći i saradnje sa kriminalcima direktno. Što se tiče obavešenog izbednostnog sistema, uh, on je praktično pod kontrolom sada jednog čoveka, odnosno jedne stranka. Pa ja bi, opet pratio, ja bi se opet fratio na tu neku godinu pre 2012. Tu neku 2010.-11. kad smo mi radili Ovaj, ušli smo, debelo smo ušli u taj predmet regresiranog mineralnog džubriva. E, taj regres je bio u, u tri godine, četiri puta su regresirane ogromne količine. E, najveći deo tog regresa je zloupotrebljen i izvršeno krivično delo, jednostavno rečeno. Samo na nekom malom primeru, malom, pa dobro, nije, nije, nije mali primjer Azotare Pančevo, i te distribucije. Vi ste imali situaciju da je to, kao što sam rekao, trajalo tri godine kroz četiri regresiranja, da je uključeno bilo desetak tih velikih podizvođača koji su prometovali regresijeno na Đubrivo i oni su imali na stotine, pa neki i više hiljada zemljoradničkih zadruga koje su zlopotrebljene, da ne ulazim previše u modalitet tog načina izvršenja krivičnog dela. U svakoj zadruzi imate najmanje deset osnivača. Kad pomnožite, na primjer, samo s tim nekim, sa tom nekom situacijom da smo imali stotinu, što je bilo najmanje, zemljoradničkih zadruga koje su prodale svoje pravo, poklonile svoje pravo i potpisale da one kupuju džubrivo koje ne kupuju, nego da to kupuju stvari i taj kuni koji, ima, koji nemaju pravo na to, zamislite koliko se taj glas širio po Srbiji. Neverovatno mnogo. To je otkrila naša služba, pre svega služba za prijedni kriminal u Kruševcu pa služba za privredni kriminal u e, u Ivanjici, pa u Arilju, pa u Somboru, pa u Beogradu, pa mi u Pančevu. E, Verovatno sam propustio još neku službu. E, čak imamo podatke da, je to su, odvo, da su to otkrivala odgovarajuće službe i ministarstva poljoprivrede, jer i oni imaju inspekcijske organe i kontrole, tako znamo, poljoprivredna inspekcija, fitosanitarna inspekcija i tako dalje. Ovaj, to ništa nije procesuirano, to je sve Svi ti ljudi koji su to otkrivali u to vreme, počeš i od mene, imali smo probleme. I trpeli te probleme i te pritiske i zaboravili na to jednostavno. Poradite dalje, imate dalje, dalje predmete, radite dalje i eto, desili se izbori da je onda to moglo da se radi. I ja kažem, ukoliko obojštajno obezbednjeni sistem Srbije nije mogo da u vreme pre 2012. godine otkrije tako ogroman kriminalitet koji ne da se vidi satelita, nego može da se vidi iz druge galaksije. Ja u takav obavešteno bezbednostni sistem nemam povrednje. E, očekivali smo remont tog sistema, ali on je remontovan tako što je usavršen. Da služi svrsi koje služi i prethodno. Sve je to usavršeno. Znači, dovedeno je otplike negde do nekog savršenstva, nije savršeno, jer ne postoji savršeni zločin, pa ne postoji ni ova savršena organizacija, ali je na dobrom putu da dostigne taj neki maksimalni stepen savršenstva koji bi mogo dostane kao primjer za istoriju. Imamo li kapacitet za preokret? Eto, ako bi došlo do promene vlasti i pre svega volje i želje da se napravi pravni sistem kakav treba da imamo, imamo li uopšte danas onda kapacitet za takvu promenu? Na jednoj promociji Uh, kad se završilo, bilo je pitanje, onda mi priđe jedan gospodin, ovako malo stariji, ovaj, nešto da me pita, sad malo se napravi gužva tu, ovaj, ajde, kaže, pitan vas nas samo, jel, ovaj, verujem da ćete mi bolje reći. Pa ajde, slušam, ovaj, ima li MUP kapacitet da se izbori s ovim jednog dana, kad taj dan bude došlo, ako bude došlo jednog dana, ovaj, ja mu kažem javno. Nema. Ne, nema. Nema, zato što je prvo uništen, a drugo, zbog toga što je taj kriminalitet umeđu vremenu toliko nabujao i toliko se raznožio, da vidite, za jedan predmet samo, gde smo uvršili probne provere, pa da kažem u trajanju od dva puta po 5-6 dana, nas jedno petoro, šestoro, sa nekim dodacima, probne provere. I nakon skice plana rada daljih provera, jedan od načelnika čita i kaže, 100 ljudi, 6 meseci, molim vas, 100 operativaca, u tom trenutku radna grupa nema ni 50 operativaca. Samo za taj jedan moj predmet, a ja sam imao desetak takvih predmeta, ja imao i moj tim. Znači, meni bi bilo u tom trenutku, kad su bili povoljni uslovi, po znacima navoda povoljni, 2013. 2014. trebalo više stotina ljudi da realizujem samo svoje predmete, ne otvarajući pri tome nove. A radna grupa je krenula sa sto ljudi, nisu bili svih sto operativci, to je bila i takozvana policijska logistika koja je također potrebna. U tom trenutku smo mi spali možda na neki četrdesetak operativaca, znači možemo samo da se gledamo i da plačemo. Znači kao kad imate jednog hirurga na nekom frontu, da imate milion vojnika, on samo može da glede i da misli koliko će od njih da umre. Znači, šta može da uradi? Naravno, ovom prilikom treba da kažem da je i dalje u MUP-u ostalo zaista izuzetno velikih profesionalaca koji gledaju da sačuvaju pre, svoga, pre svega svoj integritet, da sačuvaju jednostavno rečeno svoje poštenje, da ih niko ne uvuče na bilo koji način od nešto od kriminaliteta i rade ono što je dozvoljeno. Uh, ja sam razgovarao, neki predmet se je iskazao tu, nešto sam kao saznao, pričam sa kolegama i on mi kaže odmah, čekaj, je, je, je li ima to neke veze s politikom? Poreko 100%. Nemoj da mi pričaš. Nemoj, ma nema šanse, nema šanse nikakve, kaže. Nikakve šanse da probamo, znači možemo da probamo na više načina, preko više službi, preko više organizacija, E, sasvim slučajno ja i poznajem lično sve te ljude, ovaj, sa njima sam nekada bio u jakom dobrom odnosu, ako su ostali na istoj ovoj strani, i dalje sam sa njima u, u dobrim odnosima, znači nema, eto, oni ovaj, uspeo mogu da uradi ovu kriminalnu grupu koja nije kriminalna grupa političke korupcije vezana za taj finansijski kriminalitet, ali je vezana za mnogo gore zločine, javnost je o tome obaveštena, ovaj, za ova monstruozna ubistva, Znači, to su morali da urade profesionalci, ali to je druga služba gde se oni još uvijek mogu sačuvati, mada vidite gde je tu bilo upljiva javnosti tome obaveštena, mislim, poprilično koga to zanima. Ne, kažu da je došlo i sveta da, da reaguju uh, svetske uh, i svete njihove policijske službe, jer naši kriminalci jel, počinje njihov sistem da, da ugrožavaju. Dakle, može li svijet, može li Evropa da nas natera, da napravimo znači. pravnu državu? Može ako hoće, iako je to interes. Uh, ja uh, mogu da procenim reakciju iz vremena, opet kažem, pre 2012. i dolaska ove vlasti. Uh, znači, izbori su bili u maju 2012. Evropska zajednica, Evropska... Evropski parlament i ne znam još koji drugi evropski zvaničnici su počeli da upozoravaju tadašnju vlast, demokratsku stranku, sa svojim ovaj, pratiocem da ispitaju sporne privatizacije. To je jako uticalo na rezultate izbora. Naravno, ja nisam ni za jednu ni za drugu opciju, politički nikako, međutim, Sve i da je htela tadašnja vlast, kada je dobila tu direktivu, ona više nije imala vremena i nije imala snage da tu uradi, jer izboli su brzo. A znači, ako terate dete da uči, pa nemojte da ga terate dva dana pred ispit. A znači, morate da ga terate blagovremeno, da vodite o njemu račun, ako brinete o njemu, iako ste sad neki patron iznad toga. E, kakve su tu kombinacije rađene? Vrlo zanimljiva tema, naravno, ja bi se i o tome mogao izjašnjavati, ali to sad nije... Nije tema i to bi možda malo izašlo iz ovog okvira. E, šta možemo dalje da zaključimo? Pa jesmo li čuli međunarodnu zajednicu od 2012. godine? Da su rekli, u redu je dobro, završili ste privatizacije, uradili ste to, ono. Ne, oni ništa ne govore, oni ćute. Oni jako dobro sve znaju, tu ne, mislim da niko nema, da niko ne bude u zabludi, da kao, ja, možda oni ne znaju, možda ovo, ono. Ne, oni znaju savršeno dobro sve. Ali, nažalost, svako meri prema svom interesu. Prvo, koliko to njemu odgovara i tek onda će se pridružiti i našim. Da. Zašto je važno, evo na kraju, da, da imamo vladavinu prava? Kako to svakoga od nas dotiče, svakog našeg gledalca koji nas gleda? Zašto je važno da imamo uređen sistem? Kako to utiče na naše živote? Vladavina prava je jedan toliko abstraktan pojam da sam ga se i ja onako odbio da se suočim sa njim. Više sam volao, znači, Tačno, krivično delo, zloupotreba službenog položaja, pronevera, falsifikat, pa onda odširimo finansijski kriminalitet, politička korupcija i tako. Znači, što je praktično, što je egzaktno. Ovo je neka teorija znači, koja kaže da ideal vladavine prava je nedostižan i da je vladavina prava e, nastojanje moćnih da ograniče svoju moć u korist nemoćnih. E, građani to jednostavno ne razumeju. Naš projekat vladavine prava uh, iz koga je uh, proizašla ova ceduljica je započet u selu Kukulovci. Uh, samo kratko. To je selo prošle godine pred izbore odbilo da glasa i uopšte da se donose glasačke kutije, jer su navodno prevareni na prethodnim izborima kad im je običano da glaćaju za SNS i dobit će put. I oni su glasali i bili su prevareni. I oni su javno izašli i rekli, uh, zahvaljujući lokalnim medijima, je to izašlo u javnost i to je ovaj, bilo pod velikom medijskom pažnjom ovaj, o, i došao je o, predstavnik, valjda to je direktor Srbija Putave ili već koje javne ustanove, gospodin Drobnjak, poznata ličnost i postoji snimak o tome, on je objavljen, m, mislim, samo na ovim, rekao bih, nezavisnim medijima, gde on razgovara sa ljudima i kaže u redu napravit ćemo asfalt, dolaze sutra mašine da glasate, da glasamo, nema problema i dobili su. Znači, ti ljudi, kako da kažem, ljudi meštani jednog sela, bave se poljoprivredom, znači, rupa do rupa. Ja sam bio tamo o, dva, tri puta razgovarao tamo sa nekim od njih. Imali smo eto, te događaje da to obeležimo vladavino prava. Šta je za njih vladavina prava? Pa 20 evra. Vi meni 20 evra, 30 evra, jednu crvenu, dve crvene, to je vladavina prava. A znači, krivično delo, postoji trgovina glasovima. Ne smete da prodate glas, niti da kupujete. Ne smete ni jedno, ni drugo. Pa to danas radi ogroman broj ljudi. Pa to je toliko javno, toliko je dostupno. Vladavina prava za običnog čoveka je to što on može da unauči. I drugo, vladavina prava je ono kad uđe bager u vaše dvorište, e, da živite 500 godina, e, kad uđe bager u groblje da je sahranjena e, svi vaši potomci, kad uđe bager u vašu crkvu, gde ste odvajali od usta, znači naši potomci unazad, Stotinama godina da napravite rudnik. E, to je vladovina prava kad onda ljudi osete. Kada vladavina prava uđe u njihovo dvorište, u njihov kokošinjac, u njihovu štalu, u njihovu malu rečicu, e, onda oni to osete i mi sada imamo pokaznu vežbu. Juče, prošle subote, dalje ne znam, s organizacijom nemam nikakve veze, niti poznem bilo ko od organizatora, Ali imamo pokaznu vežbu gdje ljudi reaguju na to što ne znaju šta je vladavina prava. I danas je ekološki problem ne postoji. Postoji samo problem političke korupcije, zlopotrebljenja političke moći, a ekolozi su postali najveći borci protiv političke korupcije da to ni ne znaju. Pa, Janković, hvala vam puno što ste bili naš gost. Danas nadam se da ćemo se uskoro vidjeti budući da spremate treću knjigu kada bi ona mogla da ugleda svetlost dana a daj Bože da dobijemo neki projekat i podršku, jer podrška osim novčane znači i ovu podršku ovako da neko stane i da malo dije na temi i da kaže da li sam ja ispravom na tim razmišljenjima. Od tog trenutka bi trebalo da prođe jedno, a, pa realno jedno najmanje pola godine. E, ja radim i eto iskoristit ću priliku da kažem da bi neki radni naslov e, mogao da bude e, u metodološkom projektu specijalni rad protiv građana Srbije. Mhm. Mm Tema isto za političku korupciju. A, tema je širi pogled. Moj prvi pogled je bio na radnu grupu za spolne privatizacije i tu smo vidjeli da postoji politička korupcija. Onda sam proširio taj pogled i pogledao celo ministarstvo unutrašnjih poslova. I tu sam vidio da je ugražena vladavina prava. Ali navodi vas rezultati do koje dolazite, navodi vas na dalje razmišljanje. A, sljedeći pogled je pogled na naše celo društvo. I trudio sam se da gledam kao neki stranac koji je došao prvi put u Srbiju i koji sada analizira na nekoliko ključnih parametara. Čini mi se da liči na specijalni rat. Pa onda sam sebi kažem, ne, ovo je prejako, ovo je nemoguće. Pa onda se vratim malo u teoriju, pa, pa opet nastavim istraživanje, pa gledam, pa ko je sljedeći negativni oblik društvene pojave? Sljedeći, viši? Dokle se ona razvija? Šta daje teorija? ona nudi tu razne oblike, nudi rad, građanski rat, sukobe niskog intenziteta, nemire, nerede i specijalni rad. Ne znam da li sam u pravu, ta hipoteza mora da bude podvrgnuta dubokoj analizi, ali bojim se da jesam. Sa nam očekujemo na ovu knjigu i svakako vas ovdje očekujemo da govorimo o njoj. Hvala. Hvala vam što je